Novi sistem oblačnosti danas uslovljava kišu u nižim predelima, vlažan sneg na planinama, a u Banatu i Pomoravlju biće vetrovito, temperatura do 15 stepeni. U većini mesta danas se očekuje od 10 do 30 litara kiše po metru kvadratnom, lokalno i do 40 litara. U Srbiji oblačno s kišom, na planinama se očekuje oko 10 cm snega. Vetar umeren i jak, uglavnom istočni. U Donjem Podunavlju i na jugu Banata povremeno olujne jačine, posle podne u slabljenju. Najviša dnevna temperatura od 6 stepeni na zapadu do 15 na krajnjem jugoistoku zemlje.